Ajde. Daj, tapa. Ajde, daj. Snimaj. Akcija. Čekaj malo, tu čekaj. Ta instrumento, ta alata, to je najbitan. Ja sam spremen. Ajde, ja sam ide po novo ta nevesta. Po novo ta nevesta. Ej, ajde, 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 svi. Ta novo je. Ajde, čipiko. Ajde, da mu brat ime ona naša. Ajde, pobrža. Ajde, ja sam. Ajde, da vidiš. Ta kamera dva. Ajde. Ajde. Není truba dobro, ne? Truba ne, ne? Ne, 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 tako no. Polo, presne. Že, dim, kde biš? Mama, ne, dobro!